Predstavnici firmi Grainer, Team System i 4M iz prve ruke iskazali su potrebu za najmanje po 10 CNC operatera, a stvarne potrebe za ovim profilima su daleko veće. Danica Belić iz Nemačke organizacije za tehničku saradnju GIZ objasnila je da je cilj smanjenje nezaposlenosti i odgovor zahtevima privrede. Tako da mi 2015. godine dobijemo mandat da se bavimo, da podstaknemo uslove kako bi omogućili mladima da se zaposle. Sličnih trening centara ima u Srbiji, u njima se mladi obučavaju za posao, a GIZ je spreman da pomogne, rekla je Belićeva. Lazar Đukić, direktor Staropazovačke tehničke škole, objasnio je ideju trening centra. Za ideju da to, da tako kažem, ustanovi ili vi kao privatnici, privrednici možete da pronađete za sebe potrebne radnike. Profesor Srbislav Petrović, objašnjavajući program trening centra, najavio je da bi kabinet imao 12 radnih mesta, a pored raspoloživih mašina iskazao je i potrebe. Bilo bi idealno da taj strug na neki način organizujemo. 12 računara nam treba, znači, naravno da su to sve zanimljive investicije. Od softvera bismo koristili SolidWorks, koji je dosta zastupljen na našem tržištu i izuzetan je, i koristili bi Fusion 360 od Autodesk. Po slobodnoj proceni za ostvarenje prvog koraka obuke potrebno je oko 40.000 evra, kaže profesor Petrović, a Nebojša Dragičević iz Grainera kaže da potrebe za kadrovima ima, da kompanija ima svoju akademiju. Privrednici se slažu da obuka treba da obuhvata i programiranje ovih savremenih mašina, o čemu je govorio Milorad Četnik iz firme 4M, a za ovaj projekat je i Milan Zeković iz Team Sistema. Podršku lokalne samouprave najavili su Željko Šulaja, načelnik odeljenja za društvene delatnosti, i Suzana Ilić, načelnica odeljenja za privredu. Svakako opština u svakom smislu podržava ovaj deo priče koji je ovde započet. Oni su i u finansijskom smislu predviđeni, a i u svakom drugom smislu koji opština može da pruži podršku, bit će uvek kao servis tu. Pre novog sastanka na kome će se precizirati rokovi i pojedinačno učešće u finansiranju, projekat će biti upućen Ministarstvu obrazovanja.